Potpredsjednik nove stranke Nikola Jovanović i Zoran Alimpić naveli su da vladajuća stranka ne vrši decentralizaciju, kao što je prvobitno bilo rečeno. Vlada je promijenila statut Beograda i zakon o glavnom gradu kako bi opštine dobile veći deo budžeta, međutim iz Narodne stranke tvrde drugačije. Kada pogledamo po opštinama transfere sa nivoa grada, vidimo da čak većina gradskih opština dobija manje sredstava u procentima nego što je inflacija za ovu godinu. Tako da će realno imati manje sredstava. Ja sam naveo najvažnije primjere: Vračar, Zvezdara, Novi Beograd, Savski Venac, Stari Grad, Lazarevac i Mladenovac. Znači, u procentima dobijaju manje. Funkcionar Demokratske stranke Zoran Alimpić smatra da se u Beogradu godinama sprovodi centralizacija obzirom da je javna vlast ukinula opštinska pravobranilaštva i inspekcije, a opštinske kulturne i sportske centre pretvaraju u gradske. Jedino što može malo da zaliči na decentralizaciju jeste povećanje tog praga za davanje građevinskih dozvola sa 800 na 1500, odnosno za prigradske opštine do 3000 kvadrata, ali svi valjda znaju da se još od 2016. godine građevinske dozvole izdaju elektronski preko centralnog informacionog sistema koji se nalazi na sajtu APR-a, koji je republička institucija. On dodaje da će građanima biti onemogućeno da biraju svoje savete mesnih zajednica, što je onaj nivo vlasti koji bi trebalo da bude dostupan građanima. Samo u Beogradu savete mesnih zajednica i predsjednike mesnih zajednica neće birati građani na direktnim izborima, kao u svim drugim mesnim zajednicama u Srbiji. U Beogradu savete mesnih zajednica će birati oni, odnosno birat će ih skupštine opština, odnosno oni koji su na vlasti. Alimpić je zamerio vlastima na odsutnosti javne rasprave, rekavši da je budžet grada nerazumljivo predstavljen građanima. Mi analiziramo ovaj budžet umjesto građana zato što od prošle godine postoji zakonska obaveza da se pre usvajanja lokalnog budžeta vodi javna rasprava. Nikakve javne rasprave nema. To je kršenje zakona. Oni su stavili budžet na sajt u obliku, u stotinama tabela, na stotinama strana, u obliku koji niko ne može da razume, osim možda doktor ekonomskih nauka, ali pravi doktori, ne lažni. Predstavnici Narodne stranke pomenuli su tekuću anketu o premeštanju starog Savskog mosta i rekli da će rezultati ankete biti objavljeni 15. decembra, do kada će i trajati glasanje. Prema posljednjim informacijama koje imam, preko 100.000 ljudi je glasalo da se most ne ruši, zato što je to besmisleno, to je nerazumno i najvjerovatnije, mogu da kažem, ta opcija će biti izbor građana.